Opština Rača u okviru projekta iz oblasti socijalno-humanitarne delatnosti, održavanja i obnavljanja javne infrastrukture i zaštite životne sredine u ovoj godini angažovaće oko 60 nezaposlenih. Trajanje javnih radova ove godine ograničeno na 3 meseca, a zarada iznosi oko 15.000 dinara, bez obzira na kvalifikacije. U okviru projekta za nezaposlena lica privremeni posao će naći 31 osoba. To je kroz projekat, misli se na nezaposlen lica, i to je posao javnih radova. Znači, na 3 meseca se zapošljavaju i odrađivaće javne radove. Jedan deo tih javnih radova se odnosi na saniranje posljedica od poplava, uređenje vodotoka i tako dalje, i predupređenje da se u nekom narednom periodu ne pojave slične situacije, da se potoci ponovo izliju i da ne nesu štetu materijalnu i ne daj Bože ljudsku za građane opštine Rača. Mi izdvajamo za geronto domaćice negde oko 1,5 milion dinara, ministarstvo oko 600.000, a za ove druge javne radove uglavnom izdvaja ministarstvo. To je definisana nadoknada negde oko 16.000 mesečno, i to su poslovi na 3 meseca. U okviru projekta za geronto domaćice zaposliće se 22 osobe koje će u naredna 3 meseca pomagati ugroženim porodicama i iznemoglim licima u mesnim zajednicama opštine Rača. Za ovaj projekat izdvojeno ukupno 2.200.000 dinara, a opština je iz svojih sredstava izdvojila još 1,5 milion dinara. Drugi projekat se odnosi na nezaposlene sa invaliditetom i u okviru njega biće angažovano 11 osoba.